Porta Nova svoja će vrata kroz čiju ključanicu ovih dana zavirujemo u simpatičnim reklamama 24. ožujka dakle otvoriti. Sa svojih 80.000 četvornih metara površine, mnogim do sada nepostojećim trgovinama i sadržajima i 1000 novostvorenih radnih mjesta, Porta Nova će ispuniti vizualnu i ekonomsku prazninu koju su Slavonci do sada trpjeli. A ključni motiv domicilnog investitora, koji je u nju uložio 85 milijuna eura, bio je upravo dati. Dati primjerom svima na znanje da Slavonci i Baranjci zaslužuju najbolje. Zbog te činjenice u Porta Novinom su timu odlučili i prije otvorenja centra pokazati građanima što za njih spremaju. Zato su novinarske ekipe povedene u takozvani press tour, obilazak unutrašnjosti Porta Nove, u kojoj sada na svakom koraku stotine radnika upisuje posljednje radne sate na ovom objektu. Dnevno na samom gradilištu ima od 500 do 700 ljudi različitih struka i različitih zanimanja koji žele dovesti ovaj projekt kraju. Neiskusnom oku moglo bi se učiniti da je kraj radova još daleko, no zapravo zavaravaju svuda postavljene zaštitne ploče koje štite vrhunske materijale i obloge ugrađene u prostranu trgovačku šetnicu. Na unutarnjem uređenju mnogi centri ugradnjom jeftinih materijala pokušavaju uštedjeti, ne i Porta Nova. Presudila je investitorova želja za ekskluzivnim objektom, a u skladu s tim su i izabrani materijali. Kvalitetna talijanska keramika na podu, staklo i prokrom u elementima interijera. Od poda do krova ovaj objekt mora dakle biti na ponos regije. Isti kredo slijede i zakupci poslovnih prostora koji svoje ambijente uređuju po najvišim standardima. Novinari su tijekom obilaska, osim za trgovački dio, veliko zanimanje pokazali i za do sada u regiji nepostojeće zabavne sadržaje, disco bowling, Sinestar kina i Golden Sun Casino. Naglašeno je kako će taj dio Porta Nove biti odvojen od ostatka ponude s posebnim ulazima i naravno non-stop radnim vremenom. Dakle, puno toga se sprema, no puno se toga tijekom gradnje i dogodilo, jer pothvat kakav je stvaranje kolosalne Porta Nove sa sobom je nosio mnoštvo prijelomnih trenutaka. Jedno od naravno najvažnijih trenutaka je bilo sam početak gradnje Porta Nove. Nakon toga je išlo potpisivanje prvog ugovora, dakle nešto što bismo definitivno istaknuli. To se nastavljalo na izmicanje dalekovoda, pravljenje dinamičkih planova koji su bili unaprijed određeni. Nakon toga bismo definitivno spomenuli ulazak našeg prvog zakupca, dakle useljavanje u sam prostor, što je označavalo početak nekakve mini ere, rekli bismo, samog otvaranja. Sada se ide u susret novom vrhuncu. Pred Porta Novom je za koji dan glavni tehnički pregled. Sve mora odgovarati najstrožim standardima, a budući da je investitor od početka angažirao najbolji domaći, ali i strani know-how, zasigurno i hoće.